Moje pitanje je da li Imam Mahdi ima titulu Nebiullah i Resulullah. Znači, da li je Bog njemu kroz Muhameda sallallahu alejhi ve sellem dodijelio ovu titulu poslanika? Halifa odgovara, prvi problem dolazi od njegovog statusa. Moramo odlučiti koji je njegov status. Kad odlučimo njegov status, on onda ne može biti različita kategorija poslanika od svih ostalih. Jer nemoguće je prema učenju Kur'ana da je neko samo poslanik ili samo Resul. Mora da ima oba dvije titule, Nebiji i Resul. Sad kad ovo kažem, moram da spomenem da problem posljednjeg poslanstva uopšte nema veze sa ovim. Ljudi lažno govore da smo mi promijenili koncept posljednjeg poslanika. Ovo nije istina. Jedini problem u vezi ovoga jeste da li je stari Mesija, kojeg smo mi prema učenju časnog Kur'ana dokazali da je mrtav. Da li je njega časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio da se ponovo vrati ili je to metaforički govor? Ovaj problem se može lako riješiti što se tiče Mesije koji dolazi u budućnosti. Svi muslimani se slažu bez imalo sumnje da će on biti Božji poslanik. Ne mogu imati nikakvo različito mišljenje zbog toga. Hadis u Muslimu govori 4 puta Nebiullah i ako oni vjeruju da je ovo stari poslanik i od njega se ne može oduzeti titula poslanika. Jednom poslanik, zauvijek poslanik i Rasul. Titula stoji uvijek. Moraju se složiti, znači ovdje nije problem da će poslanik da dođe poslije poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je riješeno jer i drugi muslimani vjeruju da će poslanik doći. Ali kad ih upitate kako je moguće da prijašnji poslanik opet dođe, da li će on slomiti taj pečat poslanstva ili na koji način će se pojaviti. Njihov odgovor je ne, vi ne razumijete značenje pečata. Pečat poslanstva ostaje nepromijenjen zbog toga što će on postati musliman i on će da postane iskreni poslušni sljedbenik Hazreti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I ovako njegovo poslanstvo nema nikakvog suprotstavljanja konceptu posljednjeg poslanika. Problem novog i starog je nevažan. Glavni problem je kad poslanik dođe, da li će njegovo poslanstvo biti različito od ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i da li će on ostati nezavisan poslanik kao što je nekad bio. Ako on bude tvrdio da je nezavisan poslanik od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, on je zasigurno lažov. Ovo je problem i ovo je naš pogled na ovu situaciju. Jedino pitanje jeste da li će stara osoba doći i postati član poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem umeta ili će osoba iz poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem umeta se roditi i postati zavisni poslanik. To je jedina razlika u ovom shvatanju. Ako mi dokažemo što i jesmo kroz Kur'an da je Isa alejhi selam stari poslanik mrtav, apsolutno prema učenju iz Kur'ana on je mrtav. Mal Masih ibn Maryam illa rasul qad khalat min qabli rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulani ta'am. And then ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul. Ovo su ajeti koji nijedan neće dozvoliti
da neko kaže da je Isa alejhiselam fizički živ na nebu. Ovaj problem je zauvijek riješen. Sad, zašto Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i dalje nastavlja da njega naziva El Isa, Mesih, Ibn Merijem? Radi toga što je ovo stil govora. U svakom jeziku kad se govori o prijašnjem heroju i njegovim karakteristikama, tako da metaforička pojava nije pogrešno shvaćena. Sad Hazreti Halifa spominje razna arapska prezimena od prisutnih u metaforičkom jeziku kao primjer i navodi kad spomenemo neku osobu u sadašnjosti imenom nekog iz prošlosti. Jeste kompliment, ali opisuje osobine te osobe iz prošlosti. Because it is the perfect complement to such a person, and similarity becomes almost complete. You don't say like Hatem Tai. Somebody is called Rustam. Neki ljudi se nazivaju Rustam, to je ime velikog ratnika u vrijeme Omera radijallahu anhu. Znači, ovo je metaforički govor. Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je istakao da će poslanik biti rođen iz umeta koji će imati titulu Mesih ibn Merijem kao Isa ibn Merijem od prije. Njegova sličnost Isa alejhisselamu će biti toliko slična kao da može da ima njegovo ime. Ovo je dalje dokazano u još jednom hadisu koji se ne spominje često, ali je vrlo važan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će doći teško vrijeme u umetu kad moj umet će biti toliko sličan Jevrejima kao što su jednake cipele slične jedna drugoj. Nevjerovatno. Koji Jevreji? Ne oni koji su vjerovali u Musa alejhisselama sigurno, već Jevreji iz vremena Isa alejhisselama. Znači, ako je ovo ime bolesti, lijek bi trebao da bude isti. I ovo je značenje Mesih ibn Merijem ili Isa Mesih ibn Merijem. Then the recipe for cure should be exactly the same. And that is the meaning of Masih ibn Maryam, or Isa Masih ibn Maryam. Titula El Imamul Mahdi je vrlo jasna također. El Imam nam govori da kogod on bio, njega će Allah izabrati i postaviti, a ne ljudi. I kad je osoba postavljena od Allaha kao imam, niko nema pravo da ga odbije. Svi se muslimani slažu sa ovim. Kako drugačije da definišemo poslanstvo? Poslanici posjeduju istinske karakteristike poslanstva. Allah postavlja poslanike i kad ga Allah postavi, nikoga ne može odbiti. Zbog toga u našim šartima stoji da ne možemo da odbijemo ni jednog poslanika. Imam Mahdi, da li će biti odbijen? Da li će biti dozvoljeno da on bude odbijen? Zar on nije postavljen od Boga? Da li ti njega zvao ummeti nebi iz ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ili ne, mi vjerujemo u istu. Allah vas nagradio, sad dolazi vrijeme podne namaza, hvala vam još jednom što ste došli. Ovaj gospodin pita da li ćemo opet imati priliku da se sastanemo sa vama. Hazreti Halifa kaže, naravno, dok vaša pitanja ne presuše, nastavit ćemo. Assalamu alaikum. Let's continue until your questions are exhausted, I hope. Assalamu alaikum. Very good. And this translation is the right one. It's beautiful. The running translation is not possible to the pressure is so much, but in this case, it's excellent. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.